Grupa građana sinoć se okupila da iskaže protest povodom imenovanja Harisa Đurđevića za načelnika Centra bezbjednosti Pljevlja. Četiri partije, Nova Srpska demokratija, Demokratska narodna partija, Demokrate i Pokret za Pljevlja, traže od vlade da tu odluku promijeni. Milan Lekić iz Nove Srpske demokratije za prvu kaže da je Đurđević aktivista DPS-a i da se nedolično ponašao prema učesnicima litija prošle godine. Omladina koja je nosioc bila ovih litija, bili su privođeni od strane Centra bezbednosti i upravo gospodin Đurđević, kad ih je privodio i kad ih je ispitivao, vrlo neprijatno, vrlo se nedostojno odnosio prema njima. Postoji neka nezvanična informacija da je gospodin Đurđević na jednom od sastanaka, kad se razgovaralo u Centru bezbednosti, procurila je informacija kako da se spriječe mirni protesti protiv zakona o slobodi vjeroispovijesti, odnosno da se spriječe litije, da je on dao izjavu da on maltene ima rješenje i da je jedino rješenje da treba maltene metak u glavu na čelu onim ljudima koji se nalaze na čelu litija i bit će sve završeno, svi će se ostali povući. Potpredsjednik vlade Dritan Abazović poručuje da nedodirljivih nema, ali osuđuje nacionalističke i šovinističke poruke koje su se čule na skupu. Ustala je Sparta Srpska, neće ovo biti Turska, bilo lopove, bilo lopove. Ukoliko se radi o profesionalnom propustu direktora policije i ukoliko se radi o profesionalnim propustima gospodina koji je imenovan na čelu Centra bezbjednosti, onda je to jedan segment koji ja podržavam, ali ukoliko se radi da neko zbog svojeg nacionalnog ili političkog opredjeljenja ili vjerskog opredjeljenja biva neprihvatljiv za određenu grupu ljudi, to je apsolutno neprihvatljivo. Vršilac dužnosti direktora uprave policije Zoran Brđanin poručio je da je spreman da razmotri svaku svoju odluku, pa i ovu koja se tiče imenovanja Harisa Đurđevića na čelo Centra bezbjednosti Pljevlja. Vjerujem da niko nije nepogrešiv i uvijek sam spreman da razmotrim svaku svoju odluku, pa i ovu, ali samo ako postoje valjani dokazi koji bi me naveli na to. Odgovorni ljudi ne mogu i ne smiju odlučivati na bazi glasina ili zbog atmosfere indukovanog pritiska. Sebe smatram odgovornim čovjekom. Iz URE osuđuju svaki vid mržnje, ekstremizma i netrpeljivosti i pozivaju nadležne da sankcionišu mržnju. Bošnjačka stranka navodi da se protestom u Pljevljima šalje opasna poruka da Bošnjak ne može biti na položaju u tom gradu. Kažu da je ovdje riječ o vjerskoj i nacionalnoj, a ne političkoj netrpeljivosti. U Novoj Srpskoj demokratiji to demantuju. To ne dolazi u obzir, niti je to razlog. Da je to jedan od razloga, bio bi makar pod brojem 4, nego sam upravo rekao koji su razlozi, a o tom razlogu nismo uopšte ni razmatrali. Nas iz Nove Srpske demokratije, a smatram i ovi svi potpisnici jučerašnjeg onog saopštenja su protiv toga i osuđuju takva ponašanja. Sve što miriše na šovinizam, mi osuđujemo i ne podržavamo to. Što su to uradili pojedinci, čiji su, šta su, uglavnom mi ne stojimo iza takvih ponašanja. Na Twitteru se oglasio reis islamske zajednice Rifat Fejzić. Poziva državu, nevladin sektor, medije i strane diplomate da odgovore da li imaju pravo na vazduh ako već nemaju pravo na neke funkcije. Opozicione partije DPS, SD i SDP pozivaju tužilaštvo da procesuira političare koji su pismom podsticali građane na paniku i nerede. Oglasio se i ombudsman. Napominje da diskriminatorne poruke usmjerene protiv pripadnika manjinskih naroda predstavljaju nedopustivu i opasnu retoriku koja podstiče dalje podjele u društvu, čemu se institucija zaštitnika protivi i poziva na privođenje pojedinaca koji su izazvali incident. Aleksandra Šljivić, Prva televizija.